Ustavni sud Bosne i Hercegovine ponovo utvrdio neustavnost 9. januara kao dana Republike Srpske. Šta je sporno u raspodjeli novca od plaćenih putarina? Plan britanske premijerke za izlazak zemlje iz Evropske unije parlament odbio treći put. Sukob policije i demonstranata u Alžiru. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite treći dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Ustavni sud Bosne i Hercegovine usvojio je zahtjev 9 delegata iz prethodnog saziva Vijeća naroda Republike Srpske iz reda Bošnjaka i Hrvata te proglasio neustavnim član zakona o danu Republike Srpske. Za zvaničnike Republike Srpske odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je politička, a ne pravna, te su poručili da će bez obzira na odluku i dalje obilježavati 9. januar kao dan Republike Srpske. Nakon što je u novembru 2015. godine Ustavni sud Bosne i Hercegovine po apelaciji Bakira Izetbegovića proglasio neustavnim dan Republike Srpske, to je danas svojom odlukom ponovo potvrdio. Pri tome je Ustavni sud naglasio da se predmetnom odlukom ne dovodi u pitanje postojanje samog praznika Dana Republike Srpske, kao i da se ne isključuje i ne ograničava nadležnost Narodne skupštine Republike Srpske, da se raspiše referendum o tome kojeg datuma će se proslavljati Dan Republike Srpske. Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio očekivanu i pravednu odluku, poručuje potpredsjednik RS-a Ramiz Salkić, koji je ranije podržao zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o Danu Republike Srpske. Kaže da su institucije RS-a pokušale izvršiti pritisak na Ustavni sud, ali da Ustavni sud Bosne i Hercegovine nije podlegao tome. Naglašava da za Bošnjake nije niti će ikada biti 9. januar prihvatljiv kao Dan Republike Srpske. Koliko institucije entiteta nastave da insistiraju na 9. januar, onda je potpuno jasno da oni ne žele da se razgraniče i da se distanciraju od onih koji su osuđeni za udruženi zločinački poduhvat, od onih koji su organizirali progon, etničko čišćenje, konačnici koji su osuđeni za genocid. Na ovu odluku oštro su reagovali iz Republike Srpske, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručuje da je besmisleno komentarisati političke odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Republika Srpska će nastaviti da obilježava Dan Republike 9. januara. Predsjednica RS-a Željka Cvijanović je poručila da je Ustavni sud BiH još jednom dokazao da se pri odlučivanju rukovodio političkim, a ne pravnim kriterijima, te da je u potpunosti preuzeo ulogu koju u prošlosti imao OHR. Tvrdi da je današnja odluka dio orkestrirane aktivnosti usmjerene protiv Republike Srpske. Nažalost, ova odluka Ustavnog suda BiH dodatno će narušiti i onako krhko povjerenje građana Republike Srpske u ovu instituciju kojoj očigledno dnevni red u najvećoj mjeri diktira političko Sarajevo. Entitetski premijer Radovan Višković poručuje da je ovo ozbiljan atak na Republiku Srpsku, te da će se 9. januar nastaviti obilježavati. I mi znamo da je ona tempirana da se desi baš u vrijeme kad treba da se formira vlast na nivou Bosne i Hercegovine, jer izgleda treba sad da se zabavljamo ovim stvarima naredni par mjeseci, a ne da idemo i da rješavamo pitanja koja su od interesa za sve građane u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović poručuje da će skupština uskoro naći adekvatan odgovor na odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kojom je, podsjetimo, 9. januar ponovo proglasio neustavnim. O odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine za BHT1 je govorio Faris Vehabović, sudija Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Ona je očekivana, nepriželjkivana, ali svakako očekivana, jer mislim da Ustavni sud nije imao niti drugog izbora. S obzirom na to da je već do sada dva puta odlučivao o ovom istom pitanju, a da Republika Srpska uporno insistira upravo na 9. januaru kao datumu kojim će obilježavati Dan Republike Srpske, bilo je sasvim logično očekivati da će Ustavni sud ponovo donijeti ovakvu odluku.
Ustavni sud Bosne i Hercegovine je kao nedopušten odbacio zahtjev Borjane Krišto, predsjedavajuće predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, za ocjenu ustavnosti uputstva o izmjeni i dopunama uputstva o postupku provođenja posrednih izbora za tijela vlasti u Bosni i Hercegovini. Ustavni sud smatra da iznesena argumentacija podnositelja zahtjeva nije mogla da dovede u sumnju stavove Ustavnog suda koji su zauzeti u odluci od 31. januara ove godine. Ustavni sud je stava da uputstvo predstavlja provedbeni akt koji je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela s ciljem provođenja izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ministarstvo vanjskih poslova naše zemlje primilo je izjave BH državljana koje su dali u ambasadi BiH u Ljubljani, a koje se odnose na pritužbe kako su ih tretirali predstavnici sigurnosnih agencija Republike Hrvatske. S obzirom na to da ministarstvo nije nadležno za daljnje postupanje, kompletan materijal dostavljen je tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Inače, juče je o informacijama da hrvatske obavještajne službe pokušavaju vrbovati BH državljane saslušan i direktor obavještajne sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine Osman Mehmedakić. Vlada kantona Sarajevo donijela je rješenje o smjeni Mevludina Halilovića sa dužnosti policijskog komesara, a na osnovu prijedloga Nezavisnog odbora Skupštine kantona Sarajevo. Haliloviću se oduzima i čin generalnog inspektora policije i vraća se u čin glavnog inspektora. Do imenovanja policijskog komesara, u skladu sa Zakonom o unutrašnjim poslovima kantona Sarajevo, ovu dužnost obavljaće načelnik sektora kriminalističke policije u upravi policije MUP-a kantona Sarajevo Milorad Bašić. Transparency International BiH postupao je u 210 novih predmeta u prošloj godini, uključujući i prijave građana putem linije za besplatnu pravnu pomoć. Više od polovine ukupnog broja prijava odnosile su se na neregularnosti u državnoj upravi, a slijede pravosuđe i obrazovanje. Po ozbiljnosti prijavljenih neregularnosti prednjače policija i pravosuđe, a najčešće su prijavljivali žrtve ili svjedoci korupcije. Transparency International podnio i 7 krivičnih prijava protiv službenih i drugih lica zbog sumnje da su počinili krivična djela u vezi sa korupcijom. Jedno od zanimljivih je bilo krivična prijava koju smo uputili protiv službenika u gradskoj upravi grada Banja Luke zbog sumnje da su počinili krivično djelo protiv službene dužnosti tako što su koristivši svoj službeni položaj, on spogudovali investitoru kojim je bilo naloženo da bespravno sagrađeni objekat na javnoj površini poruši. S tim da smo u nekoliko predmeta gdje smo podnijeli krivične prijave protiv političara zbog sumnji da su prekršili između ostaloga izborne propise, da je postoje nedozvoljeni utjecaj na birače i slično. U tim recimo predmetima smo vrlo brzo dobili tužilačke naredbe o nesprovođenju istraga i mi smo potom izjavili pritužbe i dalje čekamo odluke kolegija tužilaca na te pritužbe. Stotine miliona maraka od putarina raspodjeljuju se na osnovu odluke o privremenoj raspodjeli. Ta privremena raspodjela sada je predmet sporenja. Federalni premijer Fadil Novalić podnio je krivičnu prijavu protiv predsjednika Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje Vjekoslava Bevande i svoje potpredsjednice i ministrice financija Jelke Milićević. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je, a Upravni odbor uprave na posljednjoj sjednici donio izjašnjenje o okolnostima donošenja spomenute odluke. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine smatra kako je podnošenje krivičnih prijava zbog navodne zloupotrebe položaja i ovlaštenja Vjekoslava Bevande i Jelke Milićević bila ustavna obaveza kako bi zaštitio interese Federacije. Raspodjela akciza, poručuje Novalić, trebala da ide prema potrošnji. Ministra Milićević i gospodin Bevanda su glasali za raspodjelu koja je po svim proračunima u našu štetu 32 milijuna maraka. Ali to su indicije. Ministrica financija Federacije poručuje kako se odluka o raspodjeli akciza primjenjuje već 10 godina, te da se nisu stekli uslovi da se napravi drugačija raspodjela. Kaže kako je radila po svojoj savjesti. Ja sam cijelo vrijeme da zagovarala da se ona, da se taj dio pokuša definirati kroz ne privremenu odluku, nego konačnu odluku. Niste stekli uvjeti i vi ne možete nešto silom. Vi imate jedan glas i to je to. U međuvremenu Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje odgovorio je na zahtjev tužilaštva BiH za izjašnjenje o okolnostima donošenja odluke o privremenoj raspodjeli prihoda od putarina za autoputeve.
Tokom diskusija na sjednici utvrđeno je da je dnevni red prilikom donošenja pomenute odluke usvojen jednoglasno i da je odluka većinom glasova usvojena u skladu sa poslovnikom i propisanim procedurama o čemu postoje zapisnici. Iz tužilaštva BiH šturi odgovor. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine ima predmet koji je u radu. Detalje o operativnim aktivnostima u predmetu ne možemo iznositi u javnost do donošenja tužiteljske odluke. Prema zakonu o akcizama, trenutno se na litar prodanog goriva plaća PDV, akciza i putarine za ceste i autoceste. Tri nameta se dijele po modelu krajnje potrošnje, a četvrti po sasvim drugom koeficijentu, objašnjava naš sagovornik. Pitanje koliko je tu onda federacija zbog takve jedne raspodjele oštećena i koliko su dobili novca kojeg nisu trebali Brčko distrikt i Republika Srpska. Inače, putarina za izgradnju autoputeva naplaćuje se od 2009. godine. Od tada do danas prikupljena je 1.520.000.000 maraka. Federaciji pripada 59%, Republici Srpskoj 39% i Brčko distriktu 2%. Vodeća investicijska konferencija u jugoistočnoj Europi, Sarajevo Business Forum, bit će održana od 17. do 19. aprila. Jubilarni 10. forum okupit će rekordan broj gostiju i projekata. Pripreme ulaze u završnicu, a više detalja saznaćemo u nastavku od Edine Hasečić iz organizacionog odbora Sarajevo Business Foruma. Dobro veče i dobro nam došli. Dobro veče. Evo, ja sam kazala, pripreme ulaze u završnicu, no zapravo pripreme nikad i ne prestaju kada je riječ o Sarajevo Business Forumu. Dakle, samo što se završi jedan, vi već počinjete rad na pripremi drugog. Evo, čuli smo, dakle, rekordan broj učesnika se očekuje ove godine. Pa evo, šta nam u ovom trenutku možete reći kada je riječ, dakle, o potvrdi delegacija, fondova, projekata i tih nekih tehničkih podataka? Dakle, pripreme teku već jako dugo i u samoj su završnici, sve aktivnosti teku po planu i naravno iza nas je jako puno stvari koje su se pobrinule organizacijski kako bi Sarajevo Business Forum bio na još većem i boljem nivou. Iza nas je dosta organiziranih okruglih stolova koji su imali za cilj da urade promociju Sarajevo Business Foruma i da pozovu što veći broj kako investitora, tako i samih učesnika. Mi na osnovu svega što do sada imamo očekujemo da će taj broj biti rekordan. Najavljen nam je veliki broj delegacija iz različitih zemalja. Dakle, mi očekujemo vrlo veliku delegaciju iz Malezije, iz Bahreina, tradicionalno iz Turske, iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, iz Indonezije, iz Saudijske Arabije, Omana, iz susjednih nam zemalja Srbije, Crne Gore, Makedonije, Hrvatske. Očekujemo, također imamo potvrđen broj učesnika iz zemalja takozvane zapadne Europe, tako da mi očekujemo u svakom slučaju rekordan broj posjetilaca. Ove godine pomenuli ste naše susjede, susjedne zemlje. Ove godine, dakle, Sarajevo Business Forum u znaku promocije domaćih i regionalnih investicijskih projekata. Je li tako? Što to konkretno znači i šta je cilj? Dakle, fokus Sarajevo Business Foruma je jedna regija, jedna ekonomija i samim tim su nama u fokusu projekti koji dolaze sa ovih područja. Na tom putu smo mi u prethodnom periodu držali niz promotivnih aktivnosti u regiji i očekujemo značajan broj privrednih subjekata i potencijalnih investitora. Ono što treba reći je svakako da svaka zemlja iz regiona za sebe predstavlja malo tržište. Zajedničkim putem i onim što nas ujedinjava i dakle onim što ove zemlje sa ovih prostora imaju kao komplementarnu prednost, sigurno su mogućnosti koje svima otvaraju puno značajniji istup na tržištima kako zapadne Europe, tako i zemalja Bliskog istoka. Dakle, u svrhu traženja potencijalnih novih tržišta, regija kada se ujedini i kada svoje kapacitete usmjeri ka zajedničkom cilju, sigurno je da može biti jedan od značajnih faktora na međunarodnom tržištu izbivanja. Ono što je novitet ove godine jeste da će cijeli jedan dan foruma biti posvećen mladim ljudima. Dakle, Sarajevo Business Forum ove godine inače je promijenio koncept na način da je biznis strani poklonjeno više vremena, dakle data su dva dana. Sama mogućnost prezentacije privrednih subjekata je drugačija. Dakle, svako od zainteresiranih privrednih subjekata moći će prezentirati, izvršiti promociju kako svojih proizvoda, tako
i usluga same svoje firme, pa i projekata, a ono što smo prepoznali kao mogućnost koja će na neki način barem pokušati ublažiti ovaj veliki odliv mladih ljudi, jeste da se mladim ljudima da šansa putem predstavljanja njihovih projekata. Oni koji su gledali u prethodnom periodu sasvim sigurno su mogli vidjeti da je VBI banka organizirala Startup Challenge, projekat kojeg smo organizirali sa našim partnerima. Taj projekat je sigurno probudio dosta interesovanja. Nadamo se da će i oni koji nisu imati interes i da će pokušati također svoje ideje, dakle, staviti na papir, formirati projekat i pokušati doći do realizacije. Ono što mi moramo znati jeste da od ideje do realizacije, odnosno do potencijalnog investitora, je jako puno koraka. Projekat je nešto što je svakako ozbiljna podloga da to realizirate. Između ostalog, zato je Sarajevo Business Forum kao jedno od posebnih svojih specifičnosti uveo projekte. Dakle, mi u cijelom periodu pripremnih aktivnosti animiramo vlasnike ideja, vlasnike projekata, da sve te projekte stave na papir i da ih dostave kako bi oni pronašli put ili do investitora ili do realizacije uz vlastite snage ili pomoć financijskih institucija. Hvala lijepo što ste bili naša gošća večeras. BHRT će naravno i ove godine pratiti sva dešavanja na Sarajevo Business Forum. Hvala i vama. Bugarska i Grčka su na sastanku u Bukureštu donijele odluku da u junu potpišu ugovor za zajedničku kompaniju koja će graditi gasni interkonektor Balkanski tok. Izjavio je to premijer Bugarske Bojko Borisov nakon susreta kvadrilaterale sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem te premijerkom Rumunije Vjorikom Dančilom i premijerom Grčke Aleksisom Ciprasom. Riječ je o gasnom interkonektoru kapaciteta 5 milijardi kubnih metara gasa kojim će se dopremati imati tečni gas iz Izraela i ruski gas preko Turskog toka. Ostanite s nama u nastavku dnevnika i ove priče. Farmaceutski otpad u Jasenovim potocima kod Mrkonjić grada 20 godina čeka na uklanjanje. Međunarodna konferencija Meetup Sarajevo, mjesto susreta tur operatora. Poslanici Donjeg doma Britanskog parlamenta treći put su odbacili prijedlog sporazuma o Brexitu. To znači da se Velika Britanija iz Evropske unije neće povući ni do 22. maja, roka koji je dobila od Brisela. Za 10. april predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk sazvao je vanrednu sjednicu tog tijela. Pristalice i protivnici Brexita na ulicama Londona. 344. Kako u britanskom parlamentu nije dozvoljeno da se zastupnici tri puta izjašnjavaju o istom prijedlogu, premijerka May je, da bi zaobišla to pravilo, zatražila glasanje o jednom dijelu sporazuma i to samo u uslovima Brexita. Međutim, u Donjem domu ni to nije prošlo. Nije čak pomogla ni njena najava da je spremna podnijeti ostavku ukoliko parlament usvoji sporazum. Danas je Velika Britanija trebala napustiti Evropsku uniju. To se nije desilo i zbog toga duboko žalim. Parlament je po pitanju rješenja za izlazak iz Evropske unije ostao bez opcija. Posljedice njihove odluke su teške. Na premijerku se ponovo i očekivano obrušio njen najžešći protivnik, čelnik laburista. Njen posao je, kaže, katastrofalno loš, a sporazum apsolutno neprihvatljiv. Vlada pokušava da ucijeni zastupnike ovog doma na svakom koraku. Ova vlada je u haosu, ova zemlja je u haosu. Odgovornost je samo isključivo na vladi. Već mjesecima stojimo u mjestu, niti jedna riječ na 600 stranica sporazuma nije promijenjena. Vrijeme je da se povuče ručna kočnica na ovaj proces. Jasno je da premijerka nema povjerenje ovog doma. Ona treba otići i ovoj zemlji trebaju opći izbori. Britanci na izmaku strpljenja. U Londonu protestni marš. Mi smo izdani, to je šokantno. Nikada prije nisam bio na demonstracijama, ali ovo me toliko iritira da sam morao doći.
Trebali su ispuniti svoje obaveze. Dali su nam referendum i rekli da će rezultati biti provedeni. Sada nema većine ni za šta. I da je prihvaćen samo dio dokumenta, to svakako ne bi bilo dovoljno da sporazum bude ratificiran u parlamentu, jer zakon to ne dopušta. Jedno je jasno, Brexita neće biti ni do 22. maja. To znači i da će Britanija ići na evropske izbore zakazane za 23. maj. Sukob policije i demonstranata u Alžiru. Protesti su eskalirali kada je grupa demonstranata počela gađati kamenicama policiju koja je odgovorila suzavcem i vodenim topovima. Protesti u Alžiru ne jenjavaju danima. Demonstranti zahtijevaju ostavku predsjednika Abdelaziza Buteflike. U međuvremenu je Ahmed Gaid Salah, načelnik štaba Narodne armije Alžira, pozvao na primjenu člana 102 Ustava koji predviđa da u slučaju bolesti predsjednika Ustavno vijeće može predložiti parlamentu da predsjednika proglasi nesposobnim za obavljanje dužnosti. To bi značilo i raspisivanje prijevremenih predsjedničkih izbora. Jedan od vođa pokreta Žuti prsluci, Erik Druja, osuđen je na novčanu kaznu u iznosu od 2000 eura zbog organizovanja dva protesta u Parizu bez prethodne prijave skupa nadležnim organima. Druja odbacio optužbe i najavio tužbu na presudu. Francuske vlasti su posljednjih nedjelja pooštrile kazne i dodatno pojačale snage sigurnosti na protestima pokreta koji i dalje traju, uprkos velikoj nacionalnoj debati koju je pokrenuo francuski predsjednik Emmanuel Macron u cilju rješavanja krize. Crnogorski specijalci s dugim cijevima i psima osiguravaju američku ambasadu u Podgorici nakon što je grupa ilegalnih migranata pokušala nasilno ući u zgradu ambasade. Jedan migrant je uhapšen, saopšteno je iz crnogorske policije. Policija je blokirala okolne ulice. Europski komesar za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Johannes Hahn zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem prisustvovao je otvaranju tvrđave Golubački grad u blizini Đerdapske klisure na Dunavu. Europska unija je u obnovu tog zdanja iz 14. vijeka uložila 8,5 miliona eura. Ujedinjeni u različitosti, jedan je od evropskih slogana, rekao je Hahn i dodao da će Europska unija nastaviti da investira u kulturno nasljeđe. Činimo dosta u nameri da pomognemo Srbiji da se što pre približi Evropskoj uniji u oblasti vladavine prava, slobode medija. Danas slavimo jer smo dobro investirali u očuvanje kulturnog nasljeđa, ali to su prilike za budućnost, za nova radna mesta. I dalje ćemo investirati u kulturno nasljeđe, to je naše zajedničko nasljeđe. Evropa u svom najboljem svetlu bez granica. Ova tvrđava je ostala nepokorena, nepobediva i zato predstavlja i poseban simbol nepobedivosti i nepokorenosti Srbije, ali i nama pokazuje da u budućnosti, čini mi se, trebalo bi manje da brinemo o takvim stvarima, više u ekonomskom razvoju i uveren da uz naše prijatelje poput Johannesa Hahna takve snove možemo da ostvarimo. Problem opasnog farmaceutskog otpada koji je u Jasenovim potocima kod Mrkonjić grada odložen prije 20 i više godina još nije riješen. On se i dalje nalazi u tom selu, iako je utvrđeno da bi mogao ugroziti zdravlje stanovnika. No ko je dovezao taj otpad u Jasenove potoke i dalje se ne zna. Davno odloženi farmaceutski otpad ovdje u Jasenovim potocima i dalje predstavlja veliku opasnost za zdravlje stanovnika ovoga sela, iako su s tim problemom upoznati svi mjerodavni u Republici Srpskoj. S obzirom na to da su vrijeme i ljudi učinili svoje na prvi pogled, čini se da ovdje farmaceutskog otpada i nema. No on je odložen upravo tu, na ovoj lokaciji, samo što je prekriven slojem zemlje i piljevine, pa se tako vide tek dijelovi ambalaže odloženih igala, raznih vrsta lijekova i drugog medicinskog materijala. Od Gojkove kuće to je udaljeno 50 metara. Ovnoć kad najidem, onda čovječa drkći. I volio bi ja da se ono ukloni, da nije ono. Voljeli bi to i ostali stanovnici Jasenovih potoka, jer je riječ o velikoj opasnosti. Sa Ivana, sve. Uvjerili su se u to i inspektori Republike Srpske, koji su u dva navrata posjetili ovo selo.
konstatovano da se radi o farmaceutskom otpadu inostranog porijekla, kako se pregledalo to nešto, da on potiče negdje iz Njemačke, iz Švajcarske, iz Francuske, da su rokovi upotrebe istekli negdje u periodu 93. a 97. Nakon što je utvrđeno o kakvoj vrsti otpada se radi, sada bi trebalo pristupiti njegovom zbrinjavanju. To vodi, znači, ova Republička zdravstveno-farmaceutska inspekcija. I po njenom nalogu, kaže Rajković, općina Mrkonjić-Grad će pristupiti uklanjanju otpada. Samo je problem što takav nalog još nije stigao u općinu, pa tako opasni otpad i dalje ostaje u Jasenovim potocima. Asocijacija za ekonomski razvoj Redah iz Mostara prezentovala je projekat Razvoj standarda za objekte pogodne za bicikliste koji će obuhvatiti Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Riječ je o projektu u kojim se nastoji promovisati turizam kroz biciklističku rutu tri zemlje. O ciljevima projekta u našem regionalnom dnevniku govorio je Ivica Sivrić iz Asocijacije za ekonomski razvoj Redah Mostar. Naš je cilj da na ove tri zemlje, ove tri na regionu Zapadnog Balkana ohrabrimo turiste da svoje cikloturiste da svoj boravak spuste malo južnije. Za sada se oni zadržavaju otprilike malo sjevernije kod nas u Hrvatskoj dosta i po svim drugim zemljama, tako da želimo da podignemo kvalitet i nivo usluga svih davaoca usluga u turizmu. To mogu biti hoteli, restorani, benzinske stanice, sve ono znači što je danas sutra potrebno to jednoj specifičnoj grupi turista. I moram reći da u zadnje tri godine to je podsektor u turizmu koji ima najveći rast u broju i noćenja, ali tako i u broju samih gostiju koji dolaze na određene destinacije. Tako da kroz ovaj razvoj ovog standarda želimo da im otvorimo naše prostore, jer to su ljudi koji biciklo koriste da bi doživjeli prirodu, okoliš, kulturu određene regije. Sarajevo posljednjih godina bilježi najveće povećanje broja turista, stoga i sve brojnije aktivnosti kako bi se ponuda obogatila i privuklo još više posjetilaca. Ovih dana grad Sarajevo je domaćin međunarodnog sastanka operatora Meetup Sarajevo. Poenta ove konferencije je umrežavanje domaćih tur operatora sa velikim svjetskim kompanijama radi razvijanja turizma u Bosni i Hercegovini. U glavni grad ovim povodom stigao je i slavni portugalski fudbaler Luis Figo. Veoma mi je drago što sam došao, sjajno je posjetiti ovu zemlju. Nadam se da ću grad bolje upoznati jer sam tek danas stigao. Posjetit ću i gradonačelnika u njegovom uredu. Od ranije znam da ste zemlja sporta i nogometa. I toliko u trećem dnevniku. Hvala na pažnji i ugodna noć.